Republička izborna komisija proglasila je zbirnu izbornu listu na kojoj se nalazi 20 lista sa ukupno 3270 kandidata za 250 poslaničkih mesta u Skupštini. RIK je donio i rešenje po kome će se za glasanje na izborima za narodne poslanike Skupštine raspisane za 24. april štampati 6.771.497 glasačkih listića. U Čačku je gradska izborna komisija proglasila konačnih 12 lista sa ukupno 505 kandidata za 75 odborničkih mesta u Skupštini Čačka. Gradska izborna komisija je do sada proglasila 12 izbornih lista i to je konačan broj proglašenih izbornih lista. Na teritoriji grada Čačka imamo 99.366 glasača koji će 24. aprila glasati na 104 biračka mesta. Prva na glasačkom listiću biće lista Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, druga je Nova Srbija, Velimir Ilić, treća Dveri za spas Čačka, Boško Obradović, četvrta dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, peta Demokratska stranka, šesta stranka Rusa Srbije, Rus Mladi za Čačak. Sedma lista je Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Demokratska stranka Srbije. Osma Boris Tadić, Čedomir Ivanović, Savez za bolji Čačak, Liberalno-demokratska partija, Socijaldemokratska stranka. Deveta Srpska narodna partija, Nenad Popović. 10. Ruska stranka kao Putin, 11. nijedan od ponuđenih odgovora i poslednje 12. je za napredni Čačak dr. Aleksandar Radojević.